sinovi, ako ga se stemni, dojde eden Boga čovek od Arimateja po ime Josip, koji isto takav beše učenik na Isusa. To je otide pri Pilata i go pobara telo Isusovo. Togač Pilat naredi da go preda na telo to. A Josip štom go zede telo to, dobri očista plaštanica i go položi u svoj odnov grob, što veće